Ministarstvo prosvete uputilo je dopis školama u vezi sa zaključkom Vlade Srbije kojim se drugo polugodište školske 2022/23. Godine za sve učenike osnovnih i srednjih škola u Srbiji završava 6. juna. Sve ostale aktivnosti predviđene kalendarima obrazovno-vaspitnog rada za osnovne i srednje škole ostvaruju se i dalje kako je utvrđeno. Produženi boravak kao poseban oblik obrazovno-vaspitnog rada u školama gde postoji organizuje se i dalje, odnosno do 20. juna 2023. godine. Preporuka je da škola izvrši anketiranje roditelja i na osnovu rezultata anketiranja organizuje rad produženog boravka. Također, celodnevna nastava kao poseban oblik obrazovno-vaspitnog rada organizuje se i dalje, odnosno do 20. juna 2023. godine. Školska godina se završava 6. juna. Kada se formira predlog zaključne ocene i učenici koji ne budu i roditelji koji ne budu zadovoljni sa tom predloženom zaključnom ocenom imaće mogućnost do 20. juna da tu ocenu poprave. Znači u tom periodu od 7. do 20. juna treba da se održavaju dopunski časovi, dodatni časovi i časovi pripremne nastave za učenike 8. razreda. Također, što se tiče ostalih van nastavnih aktivnosti, one treba da budu u skladu sa godišnjim planom rada škole, a što se toga tiče, nama je u planu ekskurzija koja treba da se realizuje tokom iduće nedelje. Sve o završetku školske godine u školama Staropazovačke opštine možete slušati u ponedeljak u emisiji Buđenje uz 9.15 na talasima Radija Stara Pazova, kada će gošća biti Slavica Stošić, predsednica aktiva direktora osnovnih i srednjih škola u opštini Stara Pazova.